iza slovenačkog trgovačkog lanca Tuš. Nešto ranije su najavili kako zatvaraju sve objekte na prostoru Bosne i Hercegovine, navodno zbog elementarnih nepogoda, ali nisu tada istakli kada će i da li će uopšte izmiriti obaveze prema dostavljačima. Stoga su pojedini privrednici već podnijeli krivične prijave protiv ove kompanije, što je potvrdio i Goran Račić, predsjednik područne privredne komore Banja Luka. Već su neki privrednici pokrenuli krivične prijave protiv vlasnika Tuša i krivične prijave protiv odgovornih ljudi koji su vodili poslovanje Tuša u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, a mi smo se obratili nadležnoj ambasadi Slovenije. Smatramo da to nije dobro za slovenačke investitore, jer se stvara jedna veoma loša slika o njima kao investitorima. On je još napomenuo kako se razmišlja i o pokretanju kolektivne tužbe protiv kompanije Tuš. Postoji ideja o zajedničkoj tužbi, postoje preduzeća koja su već podnijela tužbu protiv Tuša. Znači, sve ćemo to znati u narednih 5 do 10 dana, nemamo mi puno vremena jer vrijeme ide, a već neke aktivnosti preduzete, tako da moramo biti brzi, operativni i već u ponedjeljak, utorak imati sastanke s svim ovim institucijama koje smo već naveli. Ono što treba napomenuti, a to je da su se u rješenje ovog slučaja uključili Poreska uprava i Inspektorat Republike Srpske, a da je već reagovala Uprava za indirektivno oporezivanje BiH koja je spriječila povrat PDV-a kompaniji Tuš.